ako NATO udovolji zahtevu ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog za suprotstavljanje ruskim raketama sa teritorija članica alijanse, to bi moglo biti shvaćeno kao objava punog rata. Izjavio je penzionisani američki obaveštajac Scott Ritter u intervju sa novinarom Dennyjem Haifongom. Zelenski prolazio do toga da NATO može rasporediti rakete Patriot u Poljskoj koje bi mogle obarati ruske bojeve glave usmerene ka ukrajinskim vojnim objektima u oblasti Lavova. Međutim, Zelenski ne razume da je to čin rata, istakao je on. Prema rečima bivšeg vojnika, uništavanje ruske tehnike od strane NATO predstavnika značilo bi punopravno uključivanje alijanse u sukob sa Rusijom. To je ruska vojna tehnika koja obavlja misiju zaštite nacionalne bezbednosti Rusije. Trenutno NATO nije deo sukoba, ali može postati ako počne da obara ruske rakete, zaključio je bivši obaveštajac. Na samitu Evropske političke zajednice u Londonu u julu Zelenski je ponovo pozvao zapadne saveznike da obaraju rakete i bespilotne letelice Rusije u ukrajinskom vazdušnom prostoru, kao što se dogodilo sa iranskim raketama i dronovima tokom nedavnog napada na Izrael. Agencija France Press je krajem juna, pozivajući se na ukrajinske zvaničnike, izvestila da Kijev podstiče evropske saveznike da uspostave zonu zabrane letova na zapadu Ukrajine postavljanjem PVO sistema u Poljskoj i Rumuniji. Ranije je agencija Reuters, pozivajući se na zamenika ministra odbrane Poljske Cezarija Tomčika, izvestila da Varšava želi da na samitu NATO-a u Vašingtonu postavi pitanje da li Poljska može obarati rakete iznad Ukrajine. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio je da politika alijansa ostaje nepromenjena i da se neće direktno uključivati u sukob. Nešto ranije savjetnik američkog predstavnika za nacionalnu bezbednost Jake Sullivan rekao je da Ukrajina treba sama da odgovara za rad svoje PVO i zaštitu neba, ne računajući na uključivanje snaga trećih zemalja. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.